أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر. I kaže poslanik sa osaname u hadisu, koga bilježi imam Tirmizi sa dobrim lancem prenoslaca od Džabri ibn Abdallah al-Ansari radijallahu anhuma, da je poslanik sa osaname rekao, od najdražih meni i najbližih na sudnjem danu bit će oni koji imaju najljepši ahlak. A najdalje od mene će biti es-sarsarun, el-mutefejhikun, el-mutešeddikun. Sarsarun, oni će biti najdalje od poslanika, sam, to su ljudi koji izvještačeno govore. Priča, ali izvještačeno priča, znači, govor koji ne može, znači, ne mogu ljudi razumjeti, ne mogu ga shvatiti. I pretjeruje u tome. I mutafejhi kun su ljudi koji su oholi, i mutašeddi kun su oni koji se izdižu do ostalog svijeta. Vidi on sebe uvijek, slično to oholost, vidi sebe uvijek. On kad progovori i kaže, on kaže, ovo treba zlatnim stojima zapisati. Što sam ja rekao. Allahu ekber. Samom sebi on se divio. Ne može se nadiviti samom sebi. I najbolje mu je da ne prolazi pored ogledala i da se ne gleda. Jer ne može povjerovati da takvo strojenje postoji na zemlji. I došlo je u hadisu Nawas ibn Sam'ana radijallahu anhu, koga bilježimo muslimu u svome sahihu, da je poslanik, sal sam rekao, el biru husnul huluk, وَالْإِثْمُ مَا حَاكَ فِي صَدْرِكَ وَكَرِهْتَ إِنْ يَطَّلِعَ عَلَيْهِ النَّاسِ. Kaže, dobročinstvo, to je lijep ahlak. A kaže, grijeh je ono što te kopka po prsima i ne bi volio da ljudi vide. Nešto što činiš i ne bi volio da niko to vidi u tom momentu kada činiš, to je samo po sebi problematično. I kada je upitan poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, šta će ljude najviše uvoditi u džennet, kaže, husnul huluk, wa taqwa Allah. Takva Allah u husnul huluk. Najviše ljudi će ući u džennet zbog bogobojaznosti ili lijepog ponašanja. A kaže, šta će najviše od vatru? Allahu poslanik kaže el eđuefani, el femu wal farč. Kaže, dva šuplja dijela. Usta i stidno mjesto. Najviše će ljudi zbog toga završiti. Zbog svoga jezika i zbog nemorala koga čini. Završit će, znači, u džehennem. I zato je uzvišeni Allah tebarek ve taala pohvalio našeg poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pohvalio ga je zbog lijepog ahlaka. Kaže ovo, inneke le ala huluqin azim, i ti si u istinu, o Muhammede, najljepše čud. Ti si u istinu najljepše čud. Poslan je poslanik, sa osam da upotpuni ljudske čudi, a od ljudi on ima, znači, najljepše čudi.